Boreni pozorišni dani održavaju se već 41 godinu. Ove godine zbog pandemije koronavirusa konferencija za novinare je održana ranije nego prethodnih godina. U ime gradskog rukovodstva novinarima se obratio gradonačelnik Vranja i predsjednik organizacionog odbora dr. Slobodan Milenković. Krenuli smo na vreme sa pripremama programa za 41. Borine pozorišne dane. Ja smatram isto tako da to predstavlja jednu novu vrednost i ozbiljnost pristupu organizovanju ovog festivala i nadam se da će profesionalizam, iskustvo koje ima gospodin Savić i posvećenost doprineti da ovaj festival bude zaista prepoznatljiv na kulturnoj mapi i pozorišnoj mapi Srbije. Mi kao rukovodstvo grada imamo zaista cilj da ovaj festival zaista dostigne jedno novi nivo, znatno viši nivo i da bude primjer prave decentralizacije na kulturnoj mapi Srbije i pozorišnoj mapi Srbije. To možemo da učinimo zahvaljujući i zaista tako mislim gospodinu Slobodanu Saviću koji je zaista doneo nove vrednosti što se tiče organizovanja festivala. Ovogodišnji Borini pozorišni dani biće u znaku obeležavanja 125. godišnjice od izvođenja prve pozorišne predstave u Vranju. Festival će trajati od 21. do 28. oktobra. Ono što je novina jeste da će otvaranje festivala 21. oktobra biti obeležen kao dan pozorišta. To sam siguran da ćemo ove godine sa znatno većim budžetom, sa novim konceptom festivala, sa dobrom organizacijom i sa novim selektorom to uspeti. Novi koncept se sastoji od sledećeg. Festival će biti ukupno 8 dana od 21. do 28. oktobra, gde smo uveli novinu da prvog dana festivala 21. bude dan pozorišta našeg Vranjskog, gde ćemo izvesti premijeru predstave našeg pozorišta. Ostala 6 dana su takmičarskog dela i zadnji 8. dan je predstava u čast nagrađenih gde će biti dodeljene nagrade. Na konferenciji je bilo reči o stručnom žiriju koji će činiti 3 člana, a dodeljivaće jasno definisane nagrade sa imenom Borisav Stanković. Nagrade stručnog žirija nosiće ime Borisava Stankovića i dodeljivaće se nagrade za najbolju predstavu, zatim nagrada Borisa Stanković za dramaturgiju, dramatizaciju ili adaptaciju, nagrada Borisa Stanković za najbolju mušku ulogu i nagrada Borisa Stanković za najbolju žensku ulogu. Uz ove 4 nagrade koje će dodeljivati stručni žiri festivala, ostaje jedna nagrada koja je dodeljivana i godinama unazad, to je nagrada publike, uz jednu izmenu što će nagrada publike počev od 41. festivala Borini pozorišni dani pa nadalje nositi ime Radoslava Radivojevića, utemeljivača ovog festivala. Uz to uradili smo i redizajn, odnosno prvi put festival ima, da tako kažem, ustanovljen vizuelni identitet koji se neće menjati. Dakle, ovo što vidite ovde na ovom baneru je novi vizuelni identitet festivala koji će biti trajni do neke možda promene za mnogo godina unapred. I takođe predstavljamo idejno rešenje, dakle ovo je još uvek u razradi, ali ovako bi trebalo da izgleda glavna nagrada festivala, nagrada za najbolju predstavu koja nosi ime Borisa Stanković. Selektor festivala, pozorišni kritičar i reditelj Slobodan Savić odabrao je 8 predstava, od kojih će 6 biti u takmičarskoj selekciji. To su Nečista krv Narodnog pozorišta u Beogradu, Ana Karenjina Novosadskog pozorišta, zatim Komad pučina Jugoslovenskog dramskog pozorišta iz Beograda, Ivanovo samoubistvo Gradskog pozorišta Semberija iz Bijeljine, kao i predstave 64 Beogradskog ateljeja 212, iako dugo gledaš u ponor regionalnog pozorišta Novi Pazar. Van konkurencije su premijera Vranjskog teatra Okamenjeno more i Placebo Narodnog pozorišta Priština, koja će biti izvedena posljednje večeri festivala u čast nagrađenih. Od ove godine imamo odlučnu i nedvosmislenu podršku gradske uprave, imamo vrlo dobru materijalnu podršku Ministarstva za kulturu i to su bili neki preduslovi da bismo mi mogli da sprovedemo ove promene i restrukturiranje festivala za ovako kratko vreme. Uvođenje nagrada, uvođenje stručnog žirija
na svoj način, dakle, uozbiljava svaki festival, pa i ovaj, i daje mu, dakle, jednu profilisanost koja je neophodna. S obzirom na to, dakle, da je festival posredno, dakle, i neposredno, ali pre svega posredno vezan za našeg velikog pisca Borisava Stankovića, prirodno je bilo, dakle, da nagrade nose njegovo ime. Festival Borini pozorišni dani treba da bude prepoznatljiv sam po sebi, dakle, i kroz nagrade, i kroz kompletan koncept, a bar što se mene tiče, dakle, moj koncept je uvek bio jasan, to su umetnički važne i relevantne predstave, estetski i poetski sofisticirane predstave, to je uvek, dakle, koncept koji slavi odgovorno, društveno odgovorno, socijalno odgovorno pozorište. Budžet ovogodišnjeg festivala je 5 miliona dinara, istakao je gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković. Grad Vranja je obezbedio 3 miliona dinara, milion dinara Ministarstvo kulture i milion dinara od sponzora i prijatelja Borinih pozorišnih dana.